Ovako je počeo još jedan performans zelenih kojim pokušavaju da skrenu pažnju vlasti na uništavanje prirodnih resursa Crne Gore. Da posjetimo poslanice i poslanike da je tokom avgusta i dalje u akciji od strane investitora okupacija naših vodotoka projektima malih hidroelektrana, da oni nisu stali da grade male hidroelektrane, da Ministarstvo odbrane nije prestalo da sa namjerom da od potencijalnog parka prirode Sinjajevine napravi vojni poligon za bojevo gađanje, da i dalje su u istraživanje nafte i gasa na našem Jadranskom moru, sve turističke sezone. Ekolozi ocjenjuju da vlasti sve rade kako bi ekonomska i razvojna šansa ekološke Crne Gore bila uništena. S obzirom da smo sve uništili, ostaje još, znači, Jadransko more, ostaju rijeke, jezera, planine koje treba dobro unovčiti i apsolutno je nekima nebitno kako će sve to da se završi i da li ćemo ostaviti nešto za svoje potomke. Poručujemo članovima parlamenta kao predstavnicima, makar bi to trebali biti, građana, svih građana ove države, da konačno počnu da rade ono za što ih plaćamo. Aktivisti su ispred zgrade parlamenta postavili fotografije prirodnih područja za koja smatraju da se uništavaju, kao i transparente. Pored svega toga, poslanici su nijemo prolazili bez zaustavljanja i pitanja. Današnja akcija je jedna prva u nizu aktivnosti u cilju donošenja zakona o javnom interesu. Zakona gdje bi ekološka država Crna Gora bila prepoznata kao javni interes. Nećemo dozvoliti da peticije za Sinjajevinu i za rijeke Crne Gore prođu kao što se desilo sa peticijom za Mamulu. Iz građanske inicijative Sačuvajmo Sinjajevinu još jednom apeluju na Ministarstvo odbrane. To je prva online peticija koja je prošla na sajtu vlade. Još jednom ću apelovati, još jednom molim Ministarstvo odbrane da odustane od njenog suludog nauma da se najveća oblast u Crnoj Gori, a to je oblast Sinjajevine, militarizuje, dakle da se pravi vojni poligon. Performans je završen upravo ispred Ministarstva odbrane, gdje su civilni aktivisti fotografiju sa porukom "Pozdrav sa Sinjajevine" ostavili ministru Predragu Boškoviću. Istu razglednicu poslali su i predsjedniku vlade Dušku Markoviću.